Predstavništvo Ministarstva spoljnih poslova Rusije u Simferopolju posavjetovalo je državnu sekretaru Sjedinjenih Američkih Država Antoniju Blinkenu da se usredsredi na probleme u svojoj zemlji umjesto što se bavi Krimom. Gospodine Blinken, mi ćemo se sami snaći i u radosti i u tuzi. Usredsredite se na probleme Sjedinjenih Američkih Država. Za početak, recite šta su Sjedinjene Američke Države postigle za 19 godina prisustva u Afganistanu osim civilnih žrtava. A ako vas istorija brine, izvinite se za Hirošimu, napisalo je predstavništvo na svojoj Twitter stranici na engleskom jeziku. Blinken je 18. maja objavio post u kome tvrdi da navodno ruske vlasti zloupotrebljavaju svoje nadležnosti na Krimu. On je izjavio da Sjedinjene Američke Države osuđuju zloupotrebe Rusije na Krimu, posebno 18. maja na dan sećanja na deportaciju krimskih Tatara sa njihovog rodnog poluostrva koju je pre 77 godina pokrenuo Josif Staljin. U tom istom saopštenju je potvrdio da će američka strana učestvati u forumu Krimska platforma koju je inicirala Ukrajina, a koja je planirana da bude održana u avgustu. Kijev na njemu planira da promoviše na međunarodnom nivou pretenzije na teritoriju Krima.